Patrijar Srpski Porfirije u istorijskoj posjeti Doboju sastaje se sa predstavnicima parlamentarnih političkih partija u Srpskoj. Njemački kancelar Angela Merkel na sastanku sa bivšim i sadašnjim visokim predstavnikom u BiH Kristijanom Šmitom i Valentinom Minskom. Veliki skok broja zaraženih koronom u Srpskoj i Bosni i Hercegovini potvrdio ministar zdravlja Srpske Alen Šaranić. Trnjavor molitvom i litijom obilježava krsnu slavu opštine Preobraženje Gospodnje. Afganistanci izašli na ulice Kabula, talibani zapucali. Vrijeme, sutra sunčano uz malu dnevnu oblačnost.